Za ovo današnje druženje jedna interesantna ekshibicijona partija koja je otpočela damenim gambitom. Naša partija se nastavila, razum skakača D7, lovca G5, lovca E7, crni odvezuje svog skakača, slijedi pomeranje pešaka E3 i crni sklanja svog kralja na sigurno. Dolazi do prve razmene, pešak uzima, biva uzet, posle čega je beli razvio svog lovca D3. Crni prebacuje topa na E liniju, slijedi i mala rokada beloga, posle čega je igrano C6. Dolazak dame na C2 i povećanje pritiska po toj dijagonali na pešaka H7. Sa svoje strane crni odlučuje da prebaci svog drugog skakača u odbranu istog pešaka, da bi se partija nastavila prebacivanjem skakača E5. Silazak skakača na G4 je očigledno nuđenje razmene figura. I to se i dogodilo. Došlo je do razmene. Lovac uzima, biva uzet, posle čega je usledilo skakač uzima i biva uzet. Da bi nakon tog poteza beli igrao topom B1. Crni koristi priliku, izlazi damom, priprema se za kasni napad na belog kralja, ali zato beli izmiče kraljem na polje H1. Slijedi novi pritisak, dolazak topa na šesti red, uz ideju da kasnije pređe verovatno na H liniju ili na G liniju i na taj način ugrozi belog kralja. Beli prebacuje svog skakača za kasniju odbranu, dolazi top na H6, dolazi i skakač na F4 i prva pretnja, dama H4, pretnja pritisak po H liniji. Zato preti mat i beli se brani pomeranjem pešaka H3. Na ovo je crni odgovorio sasvim jednostavnim napadom na branioca. Pešakom G5 pokušao da se oslobodi bar ovog skakača. Našli smo se i u tom zanimljivom momentu igre. Šta igrati kao beli i da li će beli uspjeti da se izvuče iz ove nelagodne situacije. U našoj partiji beli igra potez koji neće voditi ka dobrom, jer napadom na damu oslabljuje odbranu belog kralja. I naravno pravi prvu tu veću grešku u igri koja je očigledno pomeranjem tog pešaka, to je bilo idealna prilika za napad. Usledio je lovac F3, šah i sada kuda sa kraljem. Beli odlučio da igra kraljem H2. Ali nalazimo se u novom kritičnom momentu igre i u ovoj poziciji crni pronalazi pravi put za rušenje odbrane i naravno prisiljavanje beloga da igra to što mu je nametnuto i naravno slijedi fantastični potez crnoga. Šta mislite? Šta je odigrao crni u ovoj situaciji? Da li biste i vi igrali na njegovo mjesto ovaj potez? A potez je žrtva. Dama uzima pešaka H3. Daje šah, prisiljava beloga da se brani, očigledno da je prisiljen da ukloni ovu pretnju i nakon tog poteza slijedi pobjednički potez crnoga G4, nakon čega je beli predao u partiju shvativši da mu nema spasa, jer preti kasnije mat. Naravno pešak preti skakaču, uz pretnju top uzima skakača, što bi bio šah, kralj bi se spustio na G1, i top H1 bi znači bio mat. Ovo je neodbranjivo, bilo šta da igra belim, jedino može da pokuša žrtvom, a lovac uzima pešaka, H7 dajući šah, izlazak dame, šah, žrtva dame itd. Ali to je samo odugovlačenje i naravno besposleno ili bespotrebno igrati. I to je otprilike sve za ovu partiju. Jeste ekshibiciona, ali zanimljiva po svom lepom napadu i žrtvi. Toliko za danas, veliki pozdrav do narednog snimka, toliko sutra.